U Biznis Inkubator centru u Kruševcu organizovana je prezentacija projekta dogradnje i opremanja regionalnog industrijskog tehnološkog parka. Prezentaciji su prisustvovali predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić sa ministarkom Jadrankom Joksimović i ministrom Nenadom Popovićem. Brnabić je ocenila da je u Biznis Inkubator centru već urađeno mnogo toga i poručila da će projekat Industrijskog tehnološkog parka u Kruševcu biti završen kao što su izgrađeni naučno-tehnološki parkovi u Nišu, Novom Sadu i Čačku. Svaka čast. Bravo. Toliko ste uradili uglavnom sami, uz vrlo malu pomoć sa Republike, odnosno iz republičkog budžeta. I toliko ste nam danas pokazali da bez daljnjeg, moram da vam kažem, vi ste ovo zaslužili, Kruševac je ovo zaslužio, Kruševljani su ovo zaslužili, ovaj projekat će ići, ne postoji šansa da ne ide. Brnabić je navela da je bilo puno skepse kada je vlada Srbije najavljivala izgradnju i opremanje sličnih parkova u drugim gradovima, ali da se pokazalo da obećanja nisu ostala samo na praznim pričama i prelepim maketama. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović poručila je da treba koristiti predpristupne IPA fondove iz Evropske unije i dodala da je na sastanku u Biznis Inkubatoru u Kruševcu bilo reči i o tome kako se mogu pronaći dodatne sredstva za ovaj projekat. Joksimović je naglasila da je iz EU Pro Rasinski okrug privukao 18 projekata, od toga 8 u Kruševcu, ukupne vrednosti oko 350.000 evra. Direktorka Biznis Inkubator centra u Kruševcu Martina Manojlović rekla je da je regionalni industrijski tehnološki park nova vizija budućnosti za Kruševac.